Beogradska filharmonija na parlamentarnim izborima javno će podržati onu političku partiju kojoj ponudi najviše novca i ne samo to, za podršku je potrebno ispuniti još 2 uslova prema pravilima tendera koji je objavljen na sajtu Beogradske filharmonije. Prvi je da stranka ponudi zemljište pored Save i Dunava za izgradnju nove zgrade filharmonije, a drugi da dokaže da su u prethodne 4 godine imale više od jednog člana glavnog odbora koji je prisustvovao nekom od koncerata filharmonije, piše u ponudi Ivana Tasovca. U filharmoniji naglašavaju da se ne računa nastup koji su imali prošle godine u ulici Strahinjića Bana. Za učešće na tenderu potrebno je da stranke imaju svedočenja overeno u sudu sa ne manje od 2 svedoka. Na sajtu ove ustanove moguće je preuzeti i svu neophodnu tendersku dokumentaciju. Ponuđači moraju da znaju da je jedini kriterijum za izbor najbolje ponude ekonomski najpovoljnija ponuda i da moraju u svojoj ponudi da navedu spisak imovine, rodbine i kumova. Napomena, ponude sa varijantom dođem ti neće biti razmatrane.